Jedinstveni filmski obračun stvarnosti i fikcije, 18. runda. Nova ostvarenja najuzbudljivijih reditelja današnjice. Najbolji filmovi sa festivala u Berlinu, Kanu, Sarajevu, Veneciji. Festival autorskog filma u Beogradu od 28. novembra do 5. decembra. Dom omladine, Dvorana kulturnog centra, Kinoteka, Cineplex, Kolosej, Dom kulture Studentski grad, Bioskop Fontana. Pogledajte u svet faf.rs.